Uzbudljiva nautička jesen počinje Linsen promocijom 27. septembra u Beogradu, a nastavlja se novim brojem nautičkog magazina, prikazima Atlantisa, Kode Kaze, Galeona Žanoa, tekstovima sa sajmova u Kanu i Southamptonu i najavama sajmova u Genovi, Amsterdamu i Parizu, izveštajima sa Amerika skupa Fascinade la Martrofea. Nautički magazin, za uzbudljivu nautičku jesen.